إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم شر الأمور محدثاته وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. Kao što smo najavili, počinjemo sa onim ozbiljnim predavanjima, dersovima ili neki to zovu kursevima, a to je u stvari komentarima određenih šerijetskih metnova. Ovaj put krećemo sa osnovnim metnom iz akide, a to su tri načela od autora šeha Muhammeda ibn Abdul Vehaba, ili kako ga mnogi savremeni učenjaci nazivaju šejhul Islam. Šejhul Islam s pravom, kao učenjak, preporoditelj, obnovitelj vjere u zadnjih 200 godina. Njegova knjiga Tri načela, El Usul Thalatha ili Thalathat El Usul, jedno i drugo je došlo u naslovu, govori u stvari o temeljnim stvarima vjere. Ovo se svrsta u akideske temelje, iako knjiga u osnovi spominje i ruknove islama. Ova knjiga, iako na prvi pogled djeluje kao neke osnovne informacije, osnovni podaci o islamu, ona je jako bitna jer sadrži jezgro poimanja, ispravnog poimanja islama. Iz te strane je jako bitna. I potreba za njom je u ono vrijeme bila nasušna potreba, velika, ogromna potreba, iz razloga što se po pitanju općeg poimanja islama muslimani su doživjeli veliko skretanje, veliku devijaciju. I zato je bilo potrebe da se napiše neko ovakvo djelo koje govori o nekim osnovnim stvarima sa čime je došao islam, što bi svaki musliman trebao da poznaje. A odmah na početku da napomenemo, ova knjiga u stvari u osnovi ona u stvari počinje ne u ovoj formi kako je kod nas oštampano, kod nas ima prevedena i prevede komentar od šeha ibn Utejmina, Tri načela sa komentarom, još davno je prevedena i oštampana. U osnovi ova knjiga, odnosno tekst koji je napisao Muhammed Abdul Vehab, nije ovo što imamo danas u knjigama, jer je ubačeno u knjigu, ubačeno su dvije tematike, dvije cjeline. Prva, ova vezana za četiri stvari koje je obaveza znati i spoznati, a druga cjelina koja je vezana za uvod, koji govori u stvari o tome, samo da drugim načinom navedeno, znači tri mesele koje treba da poznaje svaki musliman i muslimanka, a to je u stvari osnovne stvari u koje poziva islam. U što to poziva islam? Jedna i druga cjelina su u osnovi van ove knjige, zato ovo navodi na početku da se zna, ali su vremenom ubačene iz drugih predavanja, ili knjiga od šeha Muhammeda Vehaba, ubačena su tri načela. Tako da ovaj uvod koji smo danas obraditi, on u osnovi nije iz tri načela. Jer tri načela u stvari govori o spoznaj Allaha Želešanu, spoznaj vjerovjesnika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem i vjere islama sa dokazima. To su ta tri načela. A ovo što dođe prije govora o tome, znači to su dvije cjeline koje su ubačene vremenom nakon šeha Muhammeda Abdul Vehaba. Pa ćemo krenuti redom. Kaže šejh Muhammed Abdul Vehab, jadam rahime kenla, enahu jeđibu alejna ta'allum arba mesail. Znaj, Allah ti se smilovao, da nam je obaveza naučiti četiri pitanja, četiri mesele. pročitat ćemo prvo tekst danas koji ćemo komentarisati, pa ćemo onda krenuti u komentar. El ula, prva mesela, prvo pitanje, el ilmu, znanje. Vahu amarifetullahi, amarifetu nebihi, amarifetu din l'islam biledile. Znanje, kaže, to je spoznaja Allaha, spoznaja njegovog vjerovjesnika i spoznaja vjere islama sa dokazima. To je prva mesela. Esani je druga mesela, el amelu bihi, rad po tome, po čem, po znanju. Treći, thalithetu, davetu ilihi, dava pozivanje, misionarstvo, u što? U znanje i rad po znanju.
Četvrto, rabija, esabron adel eda fihi. Četvrto, srpljivost, sabor na neprijatnostima na tom putu, na putu pozivanja u znanje i rad po znanju i davi. Vodelido qawlu ta'ala, nastavku kaže, dokaz za ovo su riječi uzvišenog, bismillahirrahmanirrahim, wal asr, innal insan lafi khusr. Nakon bismili sura el asr, tako mi inkidinskog vremena, nije vremena uopće, kako rečeno, ispravnije je da se pod asrom misli i kindinsko vrijeme. Innal insane lafi husr. Zaista je insan na gubitku. Illa ladina amenu wa amilu salihati wa tawasav bil haqi wa tawasav bil sabr. Osim onih koji vjeruju, koji rade dobra djela i međusobno preporučuju istinu jedni drugima i međusobno preporučuju jedni drugima sabor, strpljivost. Sura El Asr. Kale Šafiji, iju rahimehullahu ta'ala, kaže imam Šafija, hadihi suratu lev ma enzalallahu huđeten ala halqihi illa hije leke fethum. Ova sura, da Allah Žešanu nije objavio dokaz protiv svojih stvorenja, osim nje, ona bi bila dovoljna. Wa kale Buhariju, kaže imam Buharija, rahimehullahu ta'ala, babun el ilmu qabli el qavli vel amel. Poglavlje, znanje prije govora i djela. Znanje je prije govora i djela. Vodelidu qavlu ta'ala, dokaz za to su riječi uzvišenog, fa'alem enahu la ilaha inna Allah, wastagfir li dhanbik. Znaj da nema drugog Boga osim Allaha, koji zasluži da bude obožavan, wastagfir li dhanbik, i traži oprost za svoje grijehe. Kaže Muhammed al-Wahhab, فَبَدَا بِلْعِلْمِ قَبْلَ الْقَوْلِ وَلَعْمَلِ. Pa je uzvišen, Allah Žešanu počeo u ovom kuranskom ajetu, بَدَا بِلْعِلْمِ, počeo je sa znanjem, قَبْلَ الْقَوْلِ وَلَعْمَلِ, prije govora i djela. Ovo je tekst koji trebamo komentarisati. Mada je tekst sam po sebi poprilično jasan, međutim, njegov značaj, njegova bitnost tek dolazi do značaja kada ga komentarišemo. Pa ćemo krenuti redom. Ovaj uvod često učenjaci komentarišu znaj da bi znaj u smislu da bi skrenuli pažnju onom kome se govori, znaj odnosno nauči ovo što će doći, rahime kella, s čime se hoće reći onom ko čita, koji sluša, koji uči, da mu onaj koji im ovo govori, da mu želi Allahovu milost i da mu želi time u stvari da mu se na neki način približi, da mu omili ovo što ćemo dostaviti. Obaveza nam je da naučimo četiri mesele. Navešemo dokaz da je to obaveza. Sam će autor spomenuti argument i dokaz. Govorit ćemo o njemu poslije, tako da ga sad ne spominjemo odmah. Te četiri mesele sad ćemo krenuti redom. Prva mesela, el ula, el in, znanje. Učenjaci kada spominju neke termine, obično govori definicija tih termina. A ja u osnovi se ovdje vraćam na komentar, a i to je vrlo bitno, znači kada slušate komentar treba da znate koja knjiga se uči i od kojeg šeha se uči komentar, ili ako daje učen čovjek dođe i priča, da on o sebe da on naznači, da on o sebe neke stvari dodaje. Sve je to bitno na putu stjecanja znanja. Ovaj komentar u osnovi je znači komentar šeha Saliha El Osaimija, poznatog saudijskog šeha, velikog učenjaka, jednog od učenjaka koji zaista na najprecizniji, najnaučniji način komentariše šerijatske ove metnove tekstove koji se izučavaju, oni koji traže znanje prelaze u mešidima ili na kursevima ili na devrama i tako dalje. Prvo, znanje. Šta je znanje? Šerijatska definicija znanja, idraku hitabi šar. Kaže Salih Usajmi, kaže definicija znanja, šerijatska definicija, znači terminološka šerijatska, idraku hitabi šar, idraku znači spoznaja, hitabu šar. Hitab znači u stvari šerijatski tekstovi, znači Kur'ana i Sunneta. Znači spoznaja šerijatskih tekstova. To je znanje. Znanje je spoznaje šerijatskih tekstova.
A u stvari, onaj ko spozna šerijatske tekstove, to se onda vraća na tri stvari kojima će biti govora u tri načela, inšala. A to je marifetul abdi rabbehu, da rob spozna svoga gospodara, Allaha subhanahu wa ta'ala, njegovu vjeru, sa kojom je zadovoljan, a to je islam, wa nabijehu Muhammed i vjerovjesnika Muhammeda preko kojeg je dostavljena ova vjera. Znači to u stvari spoznati šerijatske tekstove, znači spoznati ovu stvar, spoznati ko ti je gospodar, šta ti je vjera i ko je taj posrednik koji nam je dostavio vjeru. A onda ovdje vraća se na to da pojasnimo u stvari i ovu šta znači ta definicija, da je znanje u stvari spoznaja šerijatskih tekstova. Šta znači spoznaja? Spoznaja ovdje misli se znači da bude nešto dostavljeno nama. Spoznaja znači da dođe do tebe šerijatski tekst, da ga pročitaš. Nije uvijek uslov da moraš sve razumjeti u detalje. I nisu na istom stepenu obični muslimani, obični ljudi, kao oni koji traže znanje ili kao oni kao što su učeni. Ima razlike među njima u spoznaji toga. Rekli smo malo prije, ovdje je spomenuto šta u stvari znači spoznaš šerijatskih tekstova, što je znanje, a to je da, gore u definiciji smo rekli, da je to stvari spoznaja Allaha, da je znanje u stvari spoznaja Allaha, da znamo ko je Allah kao gospodar, da znamo njegov vjerovjesnika preko kojeg nam dostavio vjeru i spoznaje vjeru islama bil edille, sa dokazima, sa argumentima. A to je vrlo bitna stvar. Ovo sa argumentima ne odnosi se samo na vjeru, kao što ovdje je došlo u tekstu, nego odnosi se spoznat i vjerovjesnika sa argumentima, dokazima, spoznat Allaha Dželešanu sa argumentima, dokazima iz Kur'ana i Sunneta koji ukazuju da je to. Dobro. Znači, kompletna ovdje ova knjiga, El Usul Thalate, ona je uglavnom zasnovana na šerijatskim argumentima Kur'ana i Sunneta. Autor, gdje god je mogao da spomeni argumente za bilo što što je rekao, a to u većini stvari, spomeni šerijatske argumente. Opet da se vratimo ovdje na značenje argumenata, dokaza, delil ili adile. Šta znači ovdje spoznati vjeru islam ili Allaha Dželešanu ili njegovog vjerovjesnika sa dokazima? To u stvari treba da znači, i zato je dobar ovaj komentar ovdje, zaslužuje svaku pohvalu od šeha Saliha Usajmija, koji ovdje znači vrlo bitnu stvar. Kada kažemo da ove tri stvari, ili inače šerijat, znanje, treba spoznati sa argumentima. Šta to znači sa argumentima? To znači da u stvari musliman, onaj koji povjeruje Allahu Dželešanu i slijedi uputu sa kome je došao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, treba da zna da za ono što mu je vjera, na čemu je izgrađena vjera, da za to postoje dokazi šerijatski. Dokazi šerijatski mogu biti uopćeni, uopćeni dokazi, koji uglavnom se obavezuju muslimani, obični ljudi muslimani. A mogu biti dokazi pojedinačni, da za svaku stvar koja se kaže i tvrdi mora postati dokaz. A ovo je vrlo bitno. Ovo je vrlo bitno da znamo da u stvari kada govorimo da za ono što mi sad tvrdimo da je vjera islam, da za to treba i postati dokaz, a oni postoje, treba da znamo u stvari da obični ljudi muslimani, od njih se ne traži da moraju poznavati vjeru islam, za sve ono što radi moraju poznavati argumente, dokaze detaljno. Pa recimo za običnog muslimana da kažemo, ako on za sebe tvrdi da je musliman, i sad da ti od njih kažeš, jel ti smatraš da je namaz vađib i da treba klanjati, kaže treba, kaže daj mi dokaz. I on kaže, joj, ne znam dokaz, tamo, nisi ti musliman. Ne znaš dokaz, jel? Kako ćeš klanjati, tražiš da klanja, ne znaš dokaz.
Znači, to ne treba ovako shvatati, to je pogrešno shvatanje. Znači, obični muslimani se obavezuju da znaju da ono što je vjera, znači da ono što je vjera, spomenut ćemo ovdje, znači ovdje razumije toga šta je u stvari vjera islam, da ono što je vjera, obični musliman se obavezuju da zna da za sve to postoje argumenti i dokazi. Znači, on je obavezan da zna da postoje, uopćeno postoje dokaz za to i da on to slijedi i zasluša. Nije obavezan obični musliman da mora znati za svaku stvar koju on smatra da je od vjeri, da mora imati argument za to. Ako nema argument za to, da mu je krnjav islam, da nije pravi musliman ili da nije uopšte musliman. Za razliku od namjesnika, od kadija, od muftija, od uleme učenjaka i oni koji traže znanje, tulabul ilm, oni se obavezuju da znaju detaljne dokaze. Da ono što tvrde i smatraju da je vjera ili uče da je vjera, da zato mora i postati dokaze. Ovo je vrlo bitno da se napravi razlika između ovog dvoga, jer u protivno, ako se ne bi tako uradilo, onda bi mi obične muslimane koji prihvati od vjere ono što mu neko predstavi da je vjera, radi ovo, radi ono, dobro kaže, jel tako, imam povjerenje u tebe, onda bi doveli upitnost njegov islam uopšte. Jer on ne zna islam sa argumentima, dokazima, detaljnim. Ali zna sa obzirom da postoji dokaz i za namaz, i za post, i za hađ, i za zekat, i za teuhid, i za ihlas, iskrenost, i za ostale stvari što je od vjere, zna da postoji za to dokaz i da nema dilema oko toga da je to vjera. A ne mora on, kao obični musliman, zna detalje toga. Tačan, konkretan dokaz za određenu stvar iz vjere. I ovo je vrlo bitna i lijepa primjedba od šeha Saliha Usajmija za ovu stvar. Kada kažemo da se vjera treba poznavati sa dokazima. Obični, opet ponaglašam, obični musliman se obavezuju da znaju, znači, opći dokaz, da zna da postoje dokazi za to i on to slijedi zbog toga. A oni koji su na višem stepenu, odnosno oni koji imaju znanje, koji su kadije, koji su muftije, koji traže šerijetsko znanje, koji su namjesnici, i zato po većini učenjaka je od šartova namjesništva za muslimane da ima šerijetskog znanja. Dobro, s njima smo završili. Dalje, spomenuto je ovdje, naravno, pazite, ovdje kad smo spomenuli prvom meselu ilm znanje. Ovo će nam tek doći poslije. Tri načela kojima budemo govorili, inšala, to u stvari to znanje koje mi trebamo imati. Pa ćemo detaljnije govoriti o tome. Spoznaje Allaha, ko je Allah Dželšanuhu, kako se pojašnjava Allah Dželšanuhu, spoznaje njegov vjerovjesnika i vjere Islama. Šta je vjera Islam? Govorit ćemo to poslije, inšala. I inšala govorit ćemo jednu vrlo bitnu meselu. Ona je suštinski bitna kad se govori, pogotovo vezano za ovo djelo, a to je da ćemo proći kroz ove šerijetske tekstove da naučimo šta je minimum onog što jedan musliman mora da ima od ruknova Islama i od ruknova imana. Šta je minimum bez čega ne može biti musliman? To je jako bitna mesela, a ovaj šejh ju je obradio u ovim svojim komentarima u šerhu. Dobro. Sljedeća, druga mesela kaže el amel bihi. Rad po tome. Rad po čemu? Rad po znanju. Ono što si naučio, spoznao, da to sprovodiš u praksu. Da ne bude samo stvar informacije i obrazovanja, nego naučiš da bi radio po tome. A takav je islam. Znači, islam nije književnost, nije nešto što se čita i što se onako izrazodno izučava, nego se uči da bi se živjelo po tome. Islam je vjera praksi i zato je nezamisliv islam bez praktičnog djelovanja. Druga mesela ovdje znači lamelbi, da se radi po znanju. Šta znači raditi po znanju? Kaže šejh Salih Faimi, kaže zuhuru surati hitabi šer alal abd. Rad poznanjuje u stvari da se ispolji slika, izgled šerijaskog teksta na robu, na Allahu robu. To je rad. Znači, ono što je došlo u šerijaskom tekstu, to u praksi nalazimo na Allahu robu. To je rad poznanja. A onda taj šerijetski tekst, kako se on može odraziti na rob? Na dva načina. Imamo dva načina. Hitabu šer, šerijetski tekst, haberi, to je obavijest.
i hitabu šer talebi i šerijaski tekst naredbe i zabrane. Prva vrsta, znači, šerijaski tekst haberi, to je u stvari obavijesta, akide, poimanja. Šta to u stvari znači? To je ispoljavanje toga u praksi, znači u stvari da ti potvrdiš, da vjeruješ da nešto što je došlo u šerijaskom tekstu, Kur'ana i Sunneta, ako je nešto potvrđeno da je tako, da ti kažeš, jes tako, ja vjerujem u to. Ako nešto zanegiran, kažeš, ja vjerujem u šerijaskom tekstu, da je to što zanegiran, da je to tako. Primjer toga. Znači, ovo prvo, šerijaski tekst obavijesti, habera. Znači, ono što smo obaviješteni. Ne znamo to, osim što smo obaviješteni u šerijaskom tekstu. Potvrđivanjem ili negiranjem. Da to potvrdimo. Kako potvrđivanjem? Poput toga, recimo, kaže uzvišeni vanne sa'ate atijetun la rejbe fiha. I zaista će, znači, sudnji dan doći u što nema sudnje, u što nema sumnje. Znači, na robu je da potvrdi da će biti sudnji dan. Znači, potvrđuje što smo obavijesti, da će biti sudnji dan. Mi to ne znamo, osim što smo obavijesti na šerijskom tekstu. To je gajb. Negacija. Negacija neće što je došlo, o čemu su obaviješteni. Poput toga, vama rabuke bi zalami lil abid. I kaže, tvoj gospodar nije zulumčar svojim robovima. Ne čini zulum svojim robovima. Znači, negacija zuluma od strane Allaha dželešanu nikom ne čini zulum. I nezamislivo je da naš tvorac, stvoritelj, da on nanosi zulum svojim stvorenjima, da im čini zulum. I moraš u to biti uvjeren. Moraš vjerovati u pravednost Allaha dželešanuhu, a u stvari suprotno tome uvjerenje kufr. Jer negiraš kuranski ajet. Allah dželešanuhu ne čini zulum nikom od robova. I ono što nama u vanjštini može izgledati nešto kao da je nepriliči, da je zulum, da je to teško prihvatiti, to u stvari bude velika korist za roba. Bude velika korist za tu osobu koja se dešava po vanjštini nešto neprijatno. A pozadina bude u stvari velika stvar za njega. Ovo je znači potvrđivanje šerijskog teksta u obavijesti. Ono čemu smo obaviješteni u Koranu Sunnetu. Znači, ili potvrđivanjem ili negacijom. Kao što smo navili dva primjera. A onda ova druga vrsta šerijskog teksta, a to je talebi. Zahtjev. Zahtjev da se nešto naredbi i zahtjev zabrani. Znači, naredba i zabrana. Primjer toga. Ovo samo navodimo primjer, znači ovo se može nadugočko pričati. Ovo sve govorimo o tome kako u praksi da se ispolji znanje na nama. Kako da se u praksi ispolji šerijatski tekst na nama. Ovaj druga vrsta šerijatskog teksta zahtjeva, recimo naredba. Recimo naredba da se ispolji na koji način? Aqimu salah, kaže uzvišeno nekoliko mjesta u Kur'anu. Klanjajte namaz. Naredba da se ispolji kako? Da klanjamo namaz. To je praksa, to je praktikovanje. Zabrana, ispoljavanja šerijskog teksta u zabrani na nama u praksi. Wala taqrabu zina i ne približavajte se zinaluku. Znači, ne činite zinaluk, nije ono što vodi do zinaluka. Znači, u praksi ostavi zinaluk, ne približavaš se i ti si ispunio ovu stvar. Znači, to je praktikovanje islama. Praktikovanje znanja znači šta? Potvrđivati ono što došlo u šerijskim tekstovima. Da je nešto tako, ili da nije tako, potvrđivanje šerijskim tekstima da moramo uraditi ovo ili da se moramo kloniti onog. To je praksa onog što znamo. Ovo je prevedeno skraćenim riječima rečeno. I nećemo ulaziti u ove stvari u detalje. Znači, ovo smo samo navodili, ovo nam je uvod u tematiku tri načela. Sljedeća mesela, a to je treća, davetu ilehi. Davetu ilehi, pozivanje u što? Pozivanje u znanje. Da pozivamo drugi da nauče vjeru. Naravno, kad nauči vjeru, da radi po vjeri. A šta u stvari znači dava? Pozivanje u znanju u stvari znači pozivanje Allahu Dželešanu. Znači, jer osoba koja spozna islam i nauči vjeru, ona automatski se vrati Allahu Dželešanu. Znači, onaj ko poziva u islam, on poziva Allahu Dželešanuhu shodno menheđu vjerovjesnika sallallahu alaihi wa sallam. A u stvari šta znači dava? Dava ili misionarstvo Allahu. Ovo je vrlo bitna stvar, znači da osoba bude objektivna, da bude objektivna i da bude iskrena
da onom što radi, da poziva da ljudi budu, znači u dostavljanju islama, da budu Allahovi robovi, da robuje Allahu Dželešanu, da priznaje Allahu Dželešanu, priznaju da je on gospoda, da on naš tvorac, da nas obavezao za određene stvari, da zabranio određene stvari, za, naredio određene stvari, zabranio određene stvari, da pozivamo u to, a ne da sebi pozivamo. O vrlo bitna stvar kaže, dava ila Allah, pozivanje Allahu, ne pozivanje džematu, pozivanje udruženju, pozivanje ovoj zajednici, onoj zajednici, ovoj državi, onoj državi. Ne. Dželešanu od nas rada pozivamo njemu. Da pozivamo ono što je islam, što sa čime je došla vjera, što nema direktno veze sa samim pozivačem, iako on može biti i uzor, i ugled, ima znanje. Šta znači dava ilala? Talebu nasi kafeten ila itibaj se bidi lahil džamet ili hajri ala besire. Ovo je definicija koju spomenuo Salih Osajmi. Kaže, traženje od svih ljudi da slijede Allahov univerzalni put zasnovan na argumentima, na dokazima. Znači, to znači dava. Znači, da dostavimo svim ljudima, da dostavimo svim ljudima tu stvar, da treba slijediti ono uputu koja je došla od Allaha Dželešanu, koju je hajr njihov i na dunjalku i na ahiretu, i to zasnovan na argumentima, na dokazima. Ne zasnovan na mom, tvom ili onom tumačenju, nego na ono što ukazuju šerijski tekstovi i pojasnila ashabi, tabi tabini, selef ovog umeta, odnosno imami ovog umeta, pojasnili nam protumače šta je vjera. To u stvari dava. Mi to u praksi dobro razumijemo šta znači dava i tako dalje, ali to pojašnjamo ovdje malo sa naučne strane. Četvrta mesela koja ovdje spomenuta kada je sabura la ledafi, saburanje, odnosno strpljivost na neprijatnostima, fihi. Na čemu? Znači u pozivanju ljude u znanje, da primjenu znanja i nadavi u islam. Šta znači sabor? Ovdje ćemo malo skrenuti prije što spominjamo, protumačimo strpljivost na neprijatnostima na ovom putu. Da spominjamo u stvari da sabor je, definicija sabora u stvari habsu nefs ala emrillah. Hapsu nef znači da osoba, bukvalno prevedeno, znači da zarobi svoj, ne zarobi svoju dušu, zarobi sebe, da drži sebe pod kontrolom, samo kontrola na Allahovoj stvari, emrillah. Ili na drugom mjestu kaže ala hukmila, na Allahovom propisu. Ispravni na Allahovoj emr, na Allahovoj stvari. Koja stvar? Zato što ima dvije stvari. Znači, samo kontrola na dvije stvari. Koje dvije stvari? Na dvije stvari, a to je u stvari na jednom je na Allahovom propisu, a drugo na Allahovoj odredbi. Da ponovim, znači samo kontrola, znači sabor je samo kontrola ili držanje, strpljivost, držanje sebe pod kontrolom, znači u izvršavanju Allahovih propisa i podnošenju njegove odredbe. I zato kaže učenjaci, kad kažemo ovdje, kaže habsu nef, samo kontrola na Allahov, na ala emrillah, na Allahovoj stvari, na Allahovoj odredbi. Šta to znači? Kaže, imamo dvije stvari. Imamo, kaže, hukmullah, znači imamo hukmullah, to su Allahovi propisi. Koji propisi? Naredbe i zabrane. Da saburaš bude strpljiv na izvršavanju naredbi i klonjenju zabrana. A drugo, strpljivost na Allahovoj odredbi, to je na kaderu. Na kaderu. A u stvari ovdje, kad prevedemo jedno i drugo, na kaderu ono što te Allah šano odredio da živiš od dunjaluka, dunjaličkim životom. Jedno i drugo u stvari ovdje šta znači? Znači imamo kader šer'i i kader kevni. Odredbu šerijatsku i imamo odredbu šerijatsku. Odredba kosmička i odredba šerijatska. Odredba kosmička je ono što Allah odredio kako ćemo živjeti, gdje ćemo se roditi, kakvi ćemo biti, kakva ćemo iskušenja imati u životu. To je saburanje na Allahovoj odredbi. A tu, na tom putu bude mnogo ezijeta. U životu uopćeno. Takav je život. A šerijatska odredba u stvari, ono što odredio Allah šanu, naredio nam da radimo ovo, zabranio da radimo. To je šerijatska odredba.
zato učenjac kad govori o kaderu, kaže ima kader, jel, ima kader kevni, kader šar'i. Ima kader kevni, znači što je kosmičko određeno. Što je određeno kaderom, šta će se desiti meni i tebi. A šarijaski kader je u stvari ono što ti je naređeno i zabranjeno. I mi smo dužni da slijedimo šarijaski kader, a kosmički kader će nam zadesli htjeli mi, ne htjeli. Dobro, šta znači ovdje sad, ovdje kad smo spomenuli ovdje? Ova četvrta stvar, strpljivost na ezijet, u ezijetu ili na ezijetu na tom putu, na ovom prethodno što je spomenuto. Na što bi se od ova dva kadera moglo odnositi? Moglo bi se ispravnije da se ovo odnosi na strpljivost, kaže strpljivost na ezijetu. Ezijet dolazi od čega? Ezije dolazi, znači, onaj ko se bavi davom, poziva, poučava ljude znanje, dostavlja znanje i bavi se davom. Na tom putu doživi određeni ezijet i na tome treba saburati. Onda se to vraća u osnovi šta? Na kader kevnja, kosmički kader. Jer je određeno da će imati iskušenja, da će ljudi odbaciti, da to neće prihvat, da će ti se smijavati, da će ti izrugivati, da će te praviti budalom. Zbog toga što ti pozivaš na čemu jesi od vjeri. I na tome treba biti strpljiv. Za ove sve četiri stvari, da ulazimo sad ponovo u detalje, sve četiri stvari koje su ovdje spomenute, one su zasnovane na šerijeskom argumentu. Koje četiri stvari? Da je vađib da znamo, da naučimo ove četiri stvari. To je spomenuto u suri El Asr. Zašto? Što je dokaz da je vađib? Zato što Allah Dželešanu zaklinje vremenom, Asrom. A Asr je ikindija. I bliže ispravnije da se podrazumije ikindijom, jer nigdje u šerijaskim tekstovima nije došlo da kad se spomene riječ El Asr, da se misli na vrijeme uopće na dehr. Ne misli se na vrijeme, kao što je kod nas prevedeno. Mada je to jedno od mišljenja mufesira. Kada kaže uzvišeni val Asr, tako mi vremena, ne misli se na vrijeme uopćeno, dehr, nego se misli na ikindijsko vrijeme. Zašto ikindijsko vrijeme? To je sva priča za sebe. Ima i to osnova. Allah Dželešanu se zaklinje ikindijskim vremenom. Znači vremenom prije zalaska sunca. Da je svaki čovjek uopćeno. Znači uopćeno, svi ljudi su na gubitku. A onda nakon toga dolazi izuzetak. Dolazi izuzetak ko u stvari nije na gubitku. Ko od spomenutih nije na gubitku. Da ne ulazimo ovdje sa strane arapskog jezika, kako ovdje ova riječ u suri El Asr. Vel Asr innel insane lefi husr. Innel insane. El insan da u stvari misli se na sve ljude. Na ljudsku vrstu. Svaki insan je na gubitku. Mi znamo jednu knjizu kod nas, tako počinje, tako, jedno poglavlje počinje, a ne dopunjava se sa ostatkom, što je veliko i skrnavljenje Kur'ana i poigravanje sa vjerom. Dakle, da poglavlje počinje jedno književnog djela, počinje jedno poglavlje knjige, svaki čovjek na gubitku i ne završavaj. Osim ko? Pa se izdvajaju ove četiri stvari koje su došle, koje smo ovdje spomenuli. Prva, druga, treća, četvrta mesela. Svi su ljudi na gubitku, osim koga? Ile ladina amenu. Osim oni koji vjeruju. Oni koji vjeruju, to je dokaz znanja. Da bi vjerovao, nema imana bez znanja. Čovjek ne može spoznati iman, ni temelj imana bez znanja. U amilu salihat i oni koji rade dobra djela. Da, dobra djela to znači, znači dobra djela, znači ona koja pojasni u šerijatu da su dobra djela. Tako da se sa ovim potvrđuje, sa ovim se potvrđuje i druga stvar, el amel bihi. Watawasau bil haq, i jedni drugima preporučuju istinu, dokaz dave. Preporučuju istinu, znači dave te jedni druge, prenose znanje. Watawasau bil sabr, i preporučuju strpljivost, dokaz sabora, strpljivost na tom putu. Tako znači da ova sura je dokaz za ove četiri stvari. Da dokaz ove četiri stvari da ih moramo znati. I da je to u stvari spas za nas. E sad se postavlja ovdje pitanje, šta je minimum od ovog da bi neko bio spašen? Šta je minimum od ovog da bi neko bio spašen? Kaže Imam Šafija, ova sura, da Allah Dželešanu nije objavio dokaz protiv svojih stvorenja, osim nje, ona bi bila dovoljna.
Ovdje moramo odmah naglasiti da ove riječi, iako je prije imama Šafije su rekli, ovaj, nije on prvi tako nešto rekao, poenta je ovdje da ova sura, da se misli pod njom ovdje, znači da ona nije dovoljna da čovjek zna ovu suru i ovo što je došlo u njoj i da može živjeti kao muslima. Ne misli se to. Nego se misli to da je, da je ona dokaz da smo obavezni da, li, da, da slijedimo Allahovu vjeru, da slijedimo uputu sa kojom došao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Znači, to je, to je dokaz. A ne da je to dokaz, to su mnogi učenjaci naglasili, Ibn Tejmije, Bin Baz, mnogi drugi učenjaci prije i poslije su naglasili tu stvar da ima Šafija pod ovim. Ne misli da je to dovoljno šerijata, znaš ovu suru i živiš kao muslima. Naravno, to je smiješno. Nego se misli da je dovoljan dokaz da je tebi obaveza da slijediš Allahov vjeru, ono što je došlo šerijskim tekstovima. Zadnje ovo što završava, što spominje ovdje autora, to je, to su riječi imama Buharije, a to je da je znanje prije govora i djela. A on to spominje u jednom poglavlju, imam Buharije u svome sahihu i dokazuje to s ovim kuranskim ajetom, dokaze za to, gdje uzvišeni kaže u suri Muhammed, znaj da nema drugog Boga koji zaslužuje se Božava osim Allaha Dželešanu i traži istikvar za svoje grijehe, traži oprost za svoje grijehe, pa je Allah Dželešanu ovdje počeo sa znanjem prije govora i djela. To je dokaz, znači, direktno za ove riječi koje je spomenuo imam Buhari, a prije njega spomenuli drugi učenjaci, Sufjan ibn Ujejne, Rafiki i tako dalje. I sve ove što ovdje napomenuo, Muhammed ibn Vehab za sve stvari spomenuo argumente i dokaze. Zašto ovo bitno, ovo zadnje što je spomenuo, da je znanje prije govora djela? Zato što osoba da bi praktikovala, živjela po vjeri, mora prvo da uči vjeru. Znači, mora da nauči propise vjere, da nauči šta je vjera da bi živjela po njoj, da bi primijenila u praksi. U smislu ovo što smo malo prije spomenuli, znači naredba i zabrane i obavijest koje je došlo u šarijeskim tekstovima. I s time smo završili ovo prvo poglavlje, ovaj uvod u tri načela, ima još jedna cjelina prije početka sama tri načela. Neki učenjaci spominju da je ova sura, sura El Asr, da je ona, onaj koji primijeni što je u njoj došlo, da je on u stvari, možete trijati, da je potpuni čovjek. Da je, ko potpuni već četiri stvari, da se za njih može reći da je, da je postao potpuna ličnost. Potpuna ličnost onako kako je želi i traži islam, kako je tretira šerijski tekstovi. I o tome se može pričati nadugo. Znači, glavno, s ovim smo završili ovaj prvi dio da možemo sad stići na namaz, a poslije će biti pitanja iz ovog što smo spomenuli za ove dvije knjige. Molim Allah Dželešanu da bude dokaz za nas, a ne protiv nas.